أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور Zar on ne zna da će, kada budu oživljeni oni koji su u grobovima, وحصل ما في الصدور i kad iziđe na vidjelo ono što je u srcima, إن ربهم بهم يومئذ لخبير Gospodar njihov toga dana sigurno sve znati o njima. Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. القارعة Smak svijeta. ما القارعة Šta je smak svijeta? وما أدراك ما القارعة I šta ti znaš o smaku svijeta? يوم يكون الناس كالفراش المبثوث Toga dana će ljudi biti kao leptiri raštrkani, وتكون الجبال كالعهن المنفوش a planine kao šarena vuna iščupana. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية Onaj u koga njegova dobra djela budu teška, u ugodnu životu će živjeti. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية A onaj u koga njegova dobra djela budu laka, boravište će mu bezdan biti. وما أدراك ما هي A znaš li ti šta će to biti? نار حامية Vatra užarena. Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. ألهاكم التكاثر Zaokuplja vas nastojanje da što imućniji bude, حتى زرتم المقابر te sve dok grobove ne naselite. كلا سوف تعلمون A ne valja tako, saznaćete svakako. ثم كلا سوف تعلمون I još jednom, ne valja tako, saznaćete sigurno. كلا لو تعلمون علم اليقين Ne valja tako, nek znate pouzdano. لترون الجحيم Džehennem ćete vidjeti jasno. ثم لترونها عين اليقين I još jednom, doista ćete ga vidjeti očigledno. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم Zatim ćete toga dana za sladak život biti pitani sigurno. Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. والعصر إن الإنسان لفي خسر Tako mi vremena, čovjek doista gubi. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر Samo ne oni koji vjeruju i dobra djela čine, i koji jedni drugima istinu preporučuju, i koji jedni drugima preporučuju strpljenje. Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. ويل لكل همزة لمزة Teško svakom klevetniku podrugljivcu, الذي جمع مالا وعدده koji blago gomila i prebrojava ga, يحسب أن ماله أخلده i misli da će ga blago njegovo besmrtnim učiniti. كلا لينبذن في الحطمة A ne valja tako, on će sigurno biti bačen u džehennem. وما أدراك ما الحطمة A znaš li ti šta je džehennem? نار الله الموقدة
Vatra Allahova razbuktana, التي تطلع على الأفئدة koja će do srca dopirati. إنها عليهم مؤصدة Ona će iznad njih biti zatvorena في عمد ممددة plamenim stubovima zasvođena. Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل Zar nisi čuo šta je sa vlasnicima slona gospodar tvoj uradio? ألم يجعل كيدهم في تضليل Zar lukavstvo njihovo nije omeo? وأرسل عليهم طيرا أبابيل I protiv njih jata ptica poslao, ترميهم بحجارة من سجيل koje su na njih grumenje od gline pečene bacale, فجعلهم كعصف مأكول pa ih on kao lišće koje su crvi stočili učinio. Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. لإيلاف قريش Zbog navike Kurejšija, إيلافهم رحلة الشتاء والصيف navike njihove da zimi i ljeti putuju. فليعبدوا رب هذا البيت Neka se oni gospodaru ovoga hrama klanjaju, الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف koji ih gladne hrani i od straha brani. Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. أرأيت الذي يكذب بالدين Znaš li ti onoga koji onaj svijet poriče? فذلك الذي يدع اليتيم Pa to je onaj koji grubo odbija siroče ولا يحض على طعام المسكين i koji da se nahrani siromah ne podstiče. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون A teško onima koji kad namaz obavljaju, namaze svoje kako treba ne izvršavaju. الذين هم يراءون ويمنعون الماعون Koji se samo pretvaraju i nikome ništa ni u naruč ne daju. Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. إنا أعطيناك الكوثر Mi smo ti u istinu mnogo dobro dali. فصل لربك وانحر Zato se gospodaru svome moli i kurban kolji. إن شانئك هو الأبتر Onaj koji tebe mrzi, sigurno će on bez pomena ostati. Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون Reci, o vi nevjernici, ja se neću klanjati onima kojima se vi klanjate. ولا أنتم عابدون ما أعبد A ni vi se nećete klanjati onome kome se ja klanjam. ولا أنا عابد ما عبدتم Ja se nisam klanjao onima kojima ste se vi klanjali. ولا أنتم عابدون ما أعبد A i vi se niste klanjali onome kome se ja klanjam. لكم دينكم ولي دين A vama vaša vjera, a meni moja. Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. إذا جاء نصر الله والفتح Kada Allahova pomoć i pobjeda dođu,
ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا I vidiš ljude kako u skupinama u Allahovu vjeru ulaze. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Ti veličaj gospodara svoga hvaleći ga i moli ga da ti oprosti. On je uvijek pokajanje primao. Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha milostivog, samilosnog. تبت يدا أبي لهب وتب Neka propadne Ebu Leheb i propao je. ما أغنى عنه ماله وما كسب Neće mu biti od koristi blago njegovo, ani ono što je stekao. سيصلى نارا ذات لهب Ući će on sigurno u vatru rasplamsalu. وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. I žena njegova koja spletkari, o vratu njenu bit će uže od ličine usukane. Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha milostivog, samilosnog. قل هو الله أحد Reci, on je Allah, jedan. الله الصمد Allah je utočište svakom. لم يلد ولم يولد Nije rodio i rođen nije. ولم يكن له كفوا أحد. I nikomu ravan nije. Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha milostivog, samilosnog. قل أعوذ برب الفلق Reci, utičem se gospodaru svitanja od من شر ما خلق zla onoga što on stvara ومن شر غاسق إذا وقب i od zla mrkle noći kada razastre tmine ومن شر النفاثات في العقد i od zla smutljivca kad smutnje sije ومن شر حاسد إذا حسد i od zla zavidljivca kad zavist ne krije. Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha milostivog, samilosnog. قل أعوذ برب الناس Reci, tražim zaštitu gospodara ljudi, ملك الناس vladara ljudi, إله الناس Boga ljudi, من شر الوسواس الخناس od zla šeitana napasnika, الذي يوسوس في صدور الناس koji zle misli unosi u srca ljudi, من الجنة والناس. od džinna i od ljudi.